Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Play. Sa nama večeras je direktor NVO organizacije Udruženje mladih inovatora i pronalazača Crne Gore, Marko Šćepanović. Marko, dobro večer i dobrodošao. Dobro večer i hvala na pozivu. Marko, ti si se veoma rano, da kažem, zainteresovao za robotiku, pošto će robotika biti nekako u fokusu našeg večerašnjeg razgovora, između ostalog. Čak u šestom razredu osnovne škole si učestvovao na nekim takmičenjima, što je veoma, po nekom mom mišljenju, veoma rano. I kad si se ti zaista zainteresovao za robotiku, kad se pojavila ta ljubav konkretno prema robotici? Pa, prvenstveno, ja sam uvijek kao dječak volio da igram igrice na računaru i u petom razredu osnovne sam saznao da u školi postoji sekcija robotike, tačnije postoji neki tim koji se takmiči. I tad sam se obratio svojoj učiteljici, nastavnici, da bih želio postanem dio toga i od šestog razreda, kad je ponovo počeo pripremstvo takmičenje, odlučio sam da me uključe u taj tim i tako je počelo to sve. Dakle, u šestom razredu sam postao član tog tima, konkretno se takmičili na First Lego League Challenge takmičenju i sve do devetog razreda sam konstantno bio u timu, odnosno radio i usavršavao se. A opet, drago mi je što si pomenuo da je to nekako počelo od igranja igrica, jer nekako fokus i cijele emisije Play je taj gamerski dio i drago mi je što iz tog gamerskog dijela smo i prešli na robotiku, nešto što je, da kažem, opet i slično, a i mnogo drugačije nego što su igrice. Interesuje me da li je tada kad si ti se priključio tim u osnovnoj školi, je tada to bio predmet koji je bio u školi ili neka samo ova nastavna aktivnost koja se to održavala, pa ko hoće se pridruži, hoće, ko neće, ne mora? Pa to je bila ova nastavna aktivnost i nas tu nije bilo mnogo, to je bilo oko 10 do 12 učenika, odnosno bili smo u dva tima, stariji koji su bili iz 7. 8. 9. i mlađi iz 6. i 7. razreda, tako da smo tako bili podijeljeni. A u kojem, jeste li odmah od 6. razreda počeli da se takmičite ili ste imali neki, da kažem, sad po znacima navoda, grace period, da ne učite o čemu se radi itd., pa tek onda? Pa odmah u 6. smo počeli pripremati za takmičenje, tu je bio stariji tim koji nas je nekako uveo u sve to, a onda smo počeli sami da se pripremamo na zadatu temu i oni su nam bili podrška, odnosno gdje mi stanemo, oni nam pomognu objasne, ali odmah smo počeli sa pripremom za takmičenje direktno. A koji su bili prvi ti takmičarski koraci u osnovnoj školi za tebe? Pa to je bilo Lego robotika, odnosno First Lego League, i to je bilo u 6. odnosno sezona je bila Trash Track tada za odlaganje i recikliranje otpada. I mi smo radili tu inovativni projekat, dizajnirali smo tog robota, programirali, to je sve bilo nekako kompletno novo iskustvo, jer nismo imali prilike da sretnemo ni sa programiranjem, ni sa robotikom u regularnoj nastavi, ali eto, kao što sam rekao, tu su bili i starije ekipe da nam pomognu, da nas upute, ali opet neke resurse smo pronašli na internetu i tako smo krenuli. Te godine smo uzeli nagradu Young Stars, mislim se zvalo, odnosno za tim koji je u usponu. A to je ova mlađa ekipa, gdje si ti bio ili vi stariji? Mlađa u kojoj se ja bio, stariji su bili godinama za redom državni prvaci, tako da su imali od koga i da naučimo zapravo. A, znači, koja je to bila osnovna škola, čisto da znam? Paolo Rovinski. Paolo Rovinski je nekako drži taj... te dobre te nagrade u odnosu na ostale osnovne škole. A recimo, pošto sad ja upoređujem tvoj šesti razred i svoj šesti razred, ja mislim da u šestom razredu čak nismo još uvijek smo igrali fudbal ispred zgrade, a sad vi se takmičite u robotici. Koliko si, ako možeš ovako, mislim da, ako možeš se sjetiš, koliko si imao takmičenja samo u osnovnoj školi, je li to sezonski, jednom godišnje ili nekoliko puta godišnje, kako su se održavala ta takmičenja? Konkretno ova su bila sezonski, s tim što su postojali još neki manji programi škole programiranja koji su bile održavane na univerzitetu ili u sklopu jednodnevne sekcije ili tako nešto, ali takmičenje kao takmičenje su bile jednom sezonski, odnosno jednom u toku školske godine. Aha. A je li bilo mimo robotike, jesi sad pomenuo školu programiranja i tako dalje, jesi li učestvovao u nekim sekcijama koje se nisu samo ticale robotike, nego možda i programiranje nečeg iz IT svijeta,
ili je to bilo striktno robotika? Uključivao se na njih, odnosno škola nam je preporučivala da budemo dio i toga, tako da sam probao, išao sam kratko u neku školicu programiranja koja je bila na univerzitetu i neke jednodnevne ili trodnevne sekcije koje se održavaju u školi, to je tada bio mikrobit projekat konkretno. Pa nekako imam osjećaj da i robotika, programiranje, matematika, da to je sve ide jedno uz drugo. Praktično da imam osjećaj da ne može jedno bez drugoga, da ako ne znamo praktično osnove programiranja, ako ne znamo osnove matematike, da ne možemo da se, da kažem, poznacimo da bavimo robotikom. Pa sve je to donekle uvezano, ali opet nije ni prepreka, s obzirom da su timovi broje više članova, pa neko možda bolje programira, neko bolje sastavlja robota, a neko je tu da osmisli taktiku igre ili da računa u tom dijelu koliko robot teško može nešto podigne da gura ili tako da. U suštini, kad se tim dobro sastavi, ne mora svako da zna sve, odnosno poenta je da se timske uloge raspodijele na neke jednake dijelove kako bi tim funkcionisao. Aha, upravo se, nisam o tome razmišljao. A u osnovnoj školi, sad čisto to me interesuje, kad si išao na takmičenje, koliko ljudi je bilo u timu i koliko, da li mora određeni broj ljudi ili ono je u tom dijelu bilo koliko je vas, nema veze, svi ste u timu? Pa, ili imate neki kap, da kažem, do toga? Timovi su brojali od 3 do 10 članova, a nas je u timu bilo u prosjeku 6 do 7. To je prilike i neki, po mom mišljenju, idealan broj, zato što više je gužva, manje nije baš dobro za rad, tako da nekih 6-7 članova je, po mom mišljenju, bilo idealno. Kada si odlučio, pošto smo na početku emisije smo te predstavili kao direktora IME organizacije Udruženje mladih inovatora i pronalazača Crne Gore, kada si odlučio da osnuješ i kada si odlučio i kada si osnovao, to jest ti tvoj suosnivač, kada ste odlučili da osnovete to NV organizaciju? Pa ideja je došla u trećem razredu srednje škole, odnosno i Aleksa i ja smo bili takmičari na ovom, upravo tom takmičenju i saznali smo da First Lego League program se više ne sprovodi u Crnoj Gori i razmišljali se načine koji možemo da ga vratimo i došli smo na ideju da osnovimo nevladinu organizaciju kroz koju bi mogli da sprovodimo taj program, odnosno da to bude jedan projekat kojim bi se organizacija bavila. Tako da negdje u trećem, kraja trećeg, početak četvrtog srednje je bio taj period osnivanja. A da li se ova IME organizacija odnosila u tom ili odnosi dalje samo na mlade ljude koji su zainteresovani, koji imaju afiniteta prema robotici ili ima neki širi spektrum da kažem, poslova, interesovanja koji mogu da se priključe i koji mogu preko te organizacije da rade neke projekte. Konkretno smo bazirani na STEM naukama, odnosno Science, Technology, Mathematics, Engineering i pretežno smo se bavili do sad robotika, naravno imamo cilj da se baziramo i na ostala poglavlja, tako kažem, ali radili smo radionice za srednjoškolce, za osnovce vezano za robotiku, imali smo neke prezentacije i provodim uspješno taj First Lego League program. A pomenuo si tvoj suosnivač, drug i tako dalje, Aleksa Čović, vi ste bili u drugim, različitim osnovnim školama kad ste se, da kažem, upoznali, to mi je zanimljivo dok sam čitao o tebi i o ovom NV udruženju, da ste bili protivnici na dosta takmičanja dok ste bili u osnovnoj školi. Sad interesantno mi je da ste na kraju shvatili da u stvari želite istu stvar, da osnovete i osnovali ste ovo NV udruženje. Kakav vam je međusobni skor? Ko je bolji bio? Mislim, sad vjerovatno ja sam istražio dosta i znam ko je bolji bio, tako da vidimo, samo ćeš i reći istinu. Pa u osnovnoj školi sam bio ja bolji, znači moja škola je prednjačila, ali opet to nije sad neko mjerilo s kojim smo se mi vodili. Šalim se, naravno. Naravno, ali eto, u osnovnoj sam ja prednjačio. S obzirom na to da je ova organizacija, to je udruženje mladih inovatora i pronalazača, da li je na tom putu popularizacije nauke i inovacije u Crnoj Gori, da li ste nailazili na određene prepreke, pošto znam opet nešto što god da je novo, nije baš najprihvatljivije u Crnoj Gori? Pa bilo je određenih prepreka, pretežno zbog godina. Na to smo najviše nailazili, s obzirom što tad imali 18 godina, odnosno tek napunili 18, pa i sam taj proces otvaranja, pisanja statuta i svega ostalo bilo malo izazovno, ali tu nam je veliku podršku pružila profesorica tadašnja Danka Markuš, koja nam je negdje usadila ideju, s njom smo razgovarali o
želji da vratim to takmičenje, ali mi je usadila tu ideju da osnovimo nevladinu organizaciju. Ovom prilikom i pozdravljam. I ona nam je bila, tako kažem, ta podrška da prevaziđemo te prepreke na samom početku, odnosno da pomogla nam savjetima, idejama kako ćemo sve to zavesti, a kasnije već malo lakše išlo. A kako su se odnosile, pošto si pomenuo da ste održavali i neke, da kažem, i seminare i časove srednjoškolcima i osnovcima, kako oni reaguju na vas, s obzirom na to da ste praktično isto godište, kad dođete u srednju školu da održite neki seminar ili da pričate o robotici itd. itd. Kako se održavaju na to da ste jednostavno njihovo godište pa da ih vi nešto naučite? Pa mislim da to čak i bolji uticaj ima nego neko starije, s obzirom da vršnjačka edukacija je možda lakše prihvatljiva kod svih nas, jer profesor dosta često gledaju kao neki autoritet, a nas kao vršnjake neko s kim mogu regularno da razgovaraju na sve teme i onda i samo usvajanje znanja, odnosno savjeta ili bilo čega od nas, nekako dođe lakše. U osnovnim školama smo ipak mi malo stariji, pa nas oni gledaju kao profesori, što mi pokušavamo da izbjegnemo u svakom slučaju, odnosno kažemo im da mi nismo tu da ih ucinimo, mi smo tu da im pomognemo da nešto savladaju, ali mislim da ono što smo do sada uvidjeli je da kroz vršnjačku edukaciju, odnosno kroz taj proces gdje smo mi nekih sličnih godina ili malo stariji, dosta bolji rezultat. Pa drago mi je što je takav odziv, odziv na takav način u srednjim i osnovnim školama. A koliko su mladi ljudi, prije svega osnovci i srednjoškolci, zainteresovani za robotiku i za programiranje? Jer ja znam kad te nešto pitam, upoređujem sa školom, sa osnovnom i srednjom školom, kad sam ja išao, tada prvo programiranje nije bilo ni osnovno ni u srednjoj školi, informatika nije bilo u osnovnoj školi kao što je sada, čini mi se. U srednjoj školi nismo imali ni računare, nego smo te neke osnove informatike radili na tabli, što je opet apsurdno. Kako je interesovanje za robotiku i za programiranje i za IT u suštini u osnovnoj i srednjoj školi? Pa upravo zbog tih promjena gdje se sve to sad dovelo u školama, gdje je kući veliki broj djece ima svoje računare, laptopove, gledaju tutorijale, odnosno žele da radi igrice ili bilo šta. Upravo zbog te ekspanzije, da tako kažem, i došlo i do popularizacije, ono se želje kod više djece da se bave robotikom i da budu uključeni u sekcije edukacije i takmičenja, tako da iz godine u godinu se vidi da sve više i više djece je zainteresovano. Interesuje me da li u srednjoj školi, to jest u osnovnoj i srednjoj školi, postoji predmet ili su to sve vannastavne aktivnosti? Rekao si za robotiku da je to vannastavna aktivnost, ili još uvijek? Za sada mislim da još uvijek jeste u svim školama. A što se tiče IT-a, imaš li tu informaciju kakav je sad nastavni plan u osnovnim i srednjim školama? Da li su oni uvršteni u plan i program za tu godinu ili su to isto vannastavne aktivnosti? U osnovnim školama se kroz informatiku uči i osnovna programiranja, odnosno kroz Scratch program se uče neke osnove kako to izgleda, a u srednjim školama u zavisnosti od odabira. U svakoj školi mislim se uči algoritmika, osnovni koncept, a u elektrotehničkoj školi postoji poseban program, odnosno elektrotehnička za razvoj web i mobilnih aplikacija, gdje se učenici, odnosno srednjoškolci, direktno usmjeravaju ka programiranju, tako da je to došlo do tih promjena. Pa to su, ja bih rekao, velike promjene, s obzirom na to da kad sam se ja upisio, kad sam ja bio u srednjoj školi, elektroškola nije imala takvih predmeta i meni je jako drago da konačno elektroškola dobija toliko na važnosti danas, koliko nije bila prije. I ti predmete jako, pričali smo i prije početka emisije, pokazio sam i nastavni plan i program iz elektroškole i baš sam srećan što djeca mogu da nekako negdje posle osnovne škole da uče to prije nego što odu na fakultet, jer prije nisu imali nigdje bez neki možda privatni časovi ili ako im neki brat, otac, majka znaju programiranje pa da im pokažu, nigdje nisu mogli da uče to. A kad smo već kod programiranja, moramo da pomenemo da si ti sa svim suosnivačem ili drugom, Aleksom Čovićem i sa turističkom organizacijom Podgorica napravili ste aplikaciju pod nazivom Podgorica na dlanu.
Tako. Što je, ja kad sam pogledao tu aplikaciju, nisam znao uopšte da, nisam znao da postoji. I žao mi je što nisam znao da postoji, jer bi, jer bi je redovno koristio i koristio bi je i kad ne, zbog turizma i sad zbog sebe. Interesuje me da, da nam malo samo više, da vam pojasniš o čemu se radi. Pa aplikacija nastala kroz projekat turističke organizacije Podgorica, odnosno javni poziv za valorizaciju kulturne baštine. I mi smo vidjeli taj poziv i razmišljali smo šta to Podgorici treba i shvatili smo da ni sami ne znamo dosta toga šta se nalazi od kulturnih spomenika ili šta oni predstavljaju. I tu nam je došlo na ideju da napravimo tu aplikaciju Podgorica na dlanu, koja nije namijenjena samo turistima direktno, već svim građanima ili svim posjetiocima Podgorice koji žele nešto više da saznaju o njoj. U aplikaciji se nalazi lista određenih spomenika, odnosno tu su neki Sahat kula, tu je most na sastavcima, trgovi i važne zgrade i spomenici u Podgorici i unose se informacije o njima kad su sagrađeni ili šta oni predstavljaju, sa idejom da svi turisti koji dođu u glavni grad, ali i stanovnici ili državljani Crne Gore koji ne žive u glavnom gradu, mogu da saznaju nešto više o kulturno-istorijskoj baštini. Da li ona samo, da li može da se koristi kao neka vrsta mape Podgorice ili je to isključivo samo za valorizaciju kulturne baštine? Pa ima integrisanu mapu u sebi kako bi turista koji se nalazi, ne znam, u centru došao do spomenika koji se nalazi preko Morače i nešto slično tome. Mm-hmm. Tako da ima mapa gdje su pinovani spomenici kako bi on mogao preko klika jednog da malo te ne dođe. Znači u tom dijelu je kao mapa. A recite mi koliko ste ti sa ekipom vjerojatno radili na toj aplikaciji? Koliko dugo vremena? Pa izgleda je trajalo od 3 do 6 mjeseci sad. Neki informacije se čekale pa se malo odužilo, nešto je išlo brže, ali otprilike 6 mjeseci je trajala kompletna izrada projekta. Dobro, pa a koliko vas je radilo na aplikaciji? Pošto 3 do 6 mjeseci je, ono, sad ja ne znam koliko je neki normalan period pravljanja aplikacije, ali 6 mjeseci je, nije predug period da se napravi neka aplikacija koja je stabilna, da kažem. Koliko vas je radilo na toj aplikaciji? Pa iz organizacije 3 do 4 ljudi, a turistička organizacija je bila tako obezbijedila informacije o svim spomenicima kao jednostavna organizacija koja posjeduje sve te informacije. U dogovoru sa njima oni su nam dali informacije o spomenicima kako mi ne bi morali da ih tražimo i opet najtočnije informacije ćemo dobiti upravo od njih, tako da su oni bili zaduženi da nam daju sve informacije, mi smo radili implementaciju i uvrštivanje svih. Oni su bili baza. Oni su nam bili baza, upravo. Je li aplikacija dvojezična ili trojezična ili... Pa aplikaciju smo ostavili, to jest trenutno ima 3 jezika, maternji jezik, odnosno crnogorski, engleski i italijanski, ali ima mogućnost za dodavanje još jezika, odnosno može se dodati koji god jezik se poželi. Da tako a kažem. Znači, trenutno je na 3 jezika? Trenutno je na 3 jezika, ali postoji mogućnost za dodavanje još. A gdje može da se, pošto ako nekog interesuje ko bude gledao emisiju, gdje može da se skine ili downloaduje aplikacije? Pa dostupna je na Google Play, a može se pronaći i link na sajtu organizacije ili na sajtu turističke organizacije Podgorica. A hoće li biti za iOS? Pa za iOS je predata sva dokumentacija, više puta su je vraćali, tako da ne znam dok je tu, odnosno šta se još čeka, ali eto mi znači, se trudimo da bude objavljen na iOS-u. Znači Google Play je nekako lakši za tu organizaciju nego što je iOS. Pa nama je bio lakši. Interesuje me, u februaru ove godine održan je prvi first Lego League takmičenje u Crnoj Gori i pročitao sam da je to jest, i ti si rekao da je to takmičenje davno bilo ugašeno i da ste vi kroz NVO organizaciju pokušali da nekako posle toliko godina pauze da ga pokrenete da to takmičenje bude u Crnoj Gori. E sad, možete nam kažeš kako funkcioniše to takmičenje, kakav je odziv i tako dalje? Naravno. Dakle, First Lego League je globalni program, odnosno globalni program za robotiku kod djece. First kao organizacija je kompletno usmjerena ka robotici For Inspiration Recognition of Science and Technology i oni imaju mnogo programa, odnosno imaju First Lego League koji se sprovodi u 3 kategorije. Discovery za najmlađe od
3 do 6 godina, Explore od 6 do 9 i Challenge koji mi sprovodimo od 9 do 16 godina. Tu postoji First Tech i First Global i First Robotics, ali mi konkretno sprovodimo First LEGO ligu. I to je takmičenje gdje djeca uzrasta od 9 do 16 godina se baziraju na 4 stvari, odnosno prva je inovativni projekat. Globalno zadata tema se zadaje svake godine. To je prošle godine bio Masterpiece, pretprošle je bio, sad ne mogu tačno sjetiti, ali uglavnom svake godine se zadaje posebna tema i svi timovi u svijetu rade na rješavanju iste, odnosno pokušavaju da uvide problem u lokalnoj zajednici, u državi i u svijetu i traže rješenje za taj problem. I to je prva kategorija, dakle tu su bile ranijih sezona i problemi za vode, odnosno Into Ocean je bio je Trash Track na koji se ja prvi put takmičio, bio je Into Orbit za rješavanje problema u svemiru. I sad znamo već za ovu sezonu, ali eto, objavljeno je Submerged, odnosno Podvodni život, ali još uvijek držimo detalje dok realizacija same sezone ne počne. I da druga kategorija jeste to što djecu na prvi mah privuče, to je robot dizajn, odnosno kompletna robotika, gdje sudije njima ocjenjuju način na koji su dizajnirali robota, osmislili strategiju igre, način na koji su zamislili te pomoćne dijelove, na kompletan dizajn robota se ocjenjuje njegove funkcionalnosti. Treća je robot igra, odnosno u toku robot igre te runde. Robot ima 15 misija, 20, 16, zavisi od sezone do sezone i u toku 2 minuta on treba da uradi što više tih misija kako bi dobio poene. Prethodnih par godina postoji nešto što je zajednička misija, odnosno na takmičenju, s obzirom su dva tima takmičenja na 100 do stola, njima se nalazi zajednička misija gdje se očekuje njih da se dogovore na način rada, odnosno prošle godine je bilo to da mora jednak broj puta da kliknu na određeni element igre i da se zastavi na istim bojama kako bi dobili dodatne poene oba tima. I tu se vidi četvrta vrijednost, odnosno ono što First stavlja akcent, to su osnovne vrijednosti. Način da oni nauče osnovne vrijednosti, timski rad, zabavu, inovaciju, jednostavno način da oni rade u timu i da to nije samo takmičenje, već je to nešto više, odnosno to je program edukacije gdje se oni kroz te 4 discipline uče da u budućnosti rade u timu. Neće oni možda svi se baviti robotikom ili programiranjem, ali upravo te osnovne vrijednosti će izdvojiti timove, odnosno naučit će ih da rade u timovima u budućnosti. A koliko, jesu li svi zadaci svim timovima isti ili se razlikuju od tima do tima i od... Svi zadaci svim timovima u svijetu su isti. Dakle, robot igra ista za sve timove, inovativni projekat, tema ista za sve timove i tu vidite način razmišljanja u različitim školama, timovima, okruženjima gdje na takmičenju imate različite robote, različite kompletne ideje za inovativni projekat, različite strategije igre i tu se vidi nekako koliko sva djeca drugačije razmišlja, odnosno koliko ideja može da se razvije od njih. Tako a gdje se održa ovaj ove godine, je li on održan već u februaru, održan, gdje se održao ove domaćin ove godine je bila škola Novka Ubović u Tološima, a kasnije najbolji tim koji je bio Clarix Max iz osnovne škole Dragiša Ivanović, učestvovao na regionalnom takmičenju, odnosno First LEGO League finalu Adria regije koje se održalo u Puconcima u Sloveniji. A kako su prošli u Sloveniji? Pa dosta fin rezultat su imali, nisu uzeli nijednu od nagrada, međutim to je bio prvi put da se takmiče na regionalnom takmičenju, tako da s obzirom da tamo bilo dosta timova koji su već godinama učesnici, mislim da su zaista ostvarili jedan sjajan rezultat, a i veliko iskustvo stekli. Naravno, a koliko je bilo učesnika u Crnoj Gori? U Crnoj Gori u sezoni 23-24 bilo je 10 timova, odnosno oko 80-90 djece ukupno. Je li to iz 10 različitih osnovnih škola ili sve ukupno 10? 10 različitih osnovnih škola. Cilj nam je da targetiramo da svaka škola ima po jedan tim, iako postoji mogućnost da škola ima 2 tima, 3, 4. Nama je cilj da na takmičenju, s obzirom da imamo ograničen broj timova po sezoni koji učestvuju, da svaki tim bude iz druge škole, kako bi se što više škola uključilo i što više škola počelo se bavi robotikom. A da li je najviše, vjerovatno je najviše učesnika bilo iz osnovnih škola iz Podgorice? Jeste, 7. A bilo ih i sa sjevera i sa juga? Tako je, bilo je iz Bijelog Polja i bilo je iz Sutomora.
Da li postoje pripreme za ovaj, da li su postale pripreme za ovaj First League League takmičenje u Crnoj Gori? Pa mi kao organizatori sprovodimo edukativne radionice, tačnije kad se timovi prijave za takmičenje i kad oprema za takmičenje stigne u Crnu Goru, mi lično idemo da svakom timu uručimo opremu i tog dana u dogovoru sa njihovim nastavnikom, tačnije mentorom, održimo radionicu gdje mi njima predstavimo sve što se očekuje u sezoni, prođemo kroz ta pravila i onda prođemo kako se robot programira, kako se sastavlja robot, šta je koji motor, šta je koji senzor, na koji način oni rade i otprilike im damo neku ideju iz našeg iskustva kako će oni da rade taj projekat, kako dizajniraju robota, neke savjete kao takmičari, kao neko ko dugo vremena radi s tom opremom, im damo kako bi oni imali neku osnovu, a kasnije, ukoliko negdje ipak zastanu, u dogovoru sa mentorom i ponovo posjetimo školu ili riješimo čak i pozivom ukoliko nešto sitnije, ali eto, mi smo tu kao organizatori da budemo ujedno i predavači, odnosno da njih uvedemo u sve to, jer smo svjesni da ne postoji neko ko bi ih mogao uvesti u to sem profesora, a profesori u neku ruku možda i nisu potpuno uvijek sigurni, pa kontaktiraju nas i jednostavno mi smo tu podrška za sve njih. Pa to sam ti da te pitam, da li je to jednom, to ovaj, vaše doženje, pomaganje, da li to jednom u sezoni ili može kad god njih nešto interesuje da im pomognete i tako dalje, da možete da dođete ponovo, ali evo, ovaj, odgovorio si da ste tu uvijek na ruci, što se kaže, tako za sve njih. Sad, meni je interesantno, ti imaš sad 20 godina i interesantno mi je da profesor koji je vjerojatno dosta stariji od tebe te zove, to jest vas, da bi mu pomogli. To je nekako u mom tom poimanju osnovne i srednje škole nije još uvijek sve posloženo tako, ali... Pa nama je uvijek drago kad dođe do tih situacija, znamo da za to možda treba i neka određena hrabrost i nisu svi spremni da priznaju na to. Ali mi smo uvijek kažemo da smo mi uvijek tu da pomognemo, da First Lego League nije samo takmičenje, već kao što sam rekao, to je program. I taj program želimo da sprovodimo u što više škola, odnosno što više djece učestvuje isto. Mi smatramo da nije sramota ne znati. Mm-hmm. Mi smo tu da, nekad ni ja nemam sve odgovore, pa ja kontaktiram naše partnere ili neko ko možda zna da mi odgovori. Tako da mislim da treba uvijek pitati kad nešto nije sigurno ili ne znam. Mi smo uvijek tu da pođemo, da objasnimo, da ponovimo to. Znači, ipak postoji nešto što možda i ti, to jest vi, vaš tim ne zna u što bi pomoglo osnovcima da nekako budu bolji na takmičenje, pa vi imate nekog ko će vama da pomogne. Pa i mi postavimo nekad neko pitanje, jer opet negdje nađu oni rupu u tim pravilima, odnosno kad je u pitanju robot igra, nije uvijek sve precizno definisano da li tako mora. I tu se vidi neka kreativnost djece koja mene svaki put iznenadi, pogotovo na prošlogodišnjem takmičenju gdje su oni shvatili da određene elemente uopšte ne moraju da gureju, mogu da ih nakače na robot i robota tu da zaustave na kraju igre. I pitali su me da li to smije i kroz pravila u suštini nije rečeno da ne smije, ali nije rečeno da smije. Onda se mi opet kontaktiramo nekog da pitamo da ne bismo dali njima pogrešnu informaciju, želimo da provjerimo uvijek tako da li je to moguće, odnosno da li je dozvoljeno. Aha, a reci mi, što se tiče, pomenuo si kad dođe oprema, ko donosi opremu, ko vam obezbeđuje opremu za cilu, za sve škole? Pa First je globalna organizacija, samim tim oni su ti od kojih se nabavlja oprema, odnosno sva oprema u svijetu za sve timove je potpuno identična. Mi opremu nabavljamo u saradnji sa našim partnerom iz Slovenije, odnosno Zavodom Superglavce, koji ujedno i program delivery partner organizacije First za zemlje Zapadnog Balkana. Tačnije, Superglavce je partner svih zemalja Zapadnog Balkana za sprovođenje First Lego Lige, a opremu u suštini škola nabavlja za sebe, s tim što je prošle godine nabavljena od strane sponzora, odnosno podršku Five Grupe koja je za sve škole podržala tu ne samo prvu sezonu, nego moram reći inicijativu koja je bila godinu dana ranije kad smo mi išli u Jagodinu da se tri tima takmiče. Five Grupa je od samog početka podržala inicijativu First Lego League programa. Idemo na jedan blok reklama pa se brzo vraćamo.
Dobro večer, opet smo u studiju. Marko, mimo First LEGO League, da li postoji još neko takmičenje koje se održava ili koje vi organizujete, a vezani su za robotiku ili možda i za IT uopšte? Pa postoji Mašinski fakultet, organizuje World Robotic Olympic takmičenje u Crnoj Gori. Oni su i jedni naši partneri bili za organizaciju First LEGO League, odnosno s obzirom da jedni i drugi sprovodimo program robotike u Crnoj Gori, našli smo taj zajednički jezik, odnosno želimo da pomognemo jednim drugima, pa takvu opremu koju mi imamo dajemo timovima s takmičenjem na VRO takmičenju i oni isto tako na First LEGO League takmičenju. I opet njihovi profesori sa Mašinskog fakulteta su bili sudije i ocjenjivači na našem takmičenju, opet mi njima smo tu da pomognemo na njihovom takmičenju. Jednostavno, ta saradnja je to što je bitno i što smo uvidjeli da je potrebno između nas, tako da postoji i dosta je popularan također taj program. Aha, a ne znam jesi li rekao ili nisi, pa da te pitam ponovo, da ova First LEGO League je li ona isto sezonski, jednom godišnje? I ovaj VRO, kako se održavaju, koliko puta godišnje? I jedni i drugo se održavaju na godinu dana, tačnije First LEGO League se sprovodi od početka školske godine, to će biti sada 2024. do negdje sredine, odnosno marta 2025. godine, gdje ćemo imati i nacionalno takmičenje i regionalno, a potencijalno i učešće na evropskom otvorenom prvenstvu. A VRO se održava isto tako od negdje februara sljedeće godine, ja mislim će biti pa do maja, juna, gdje je nacionalno takmičenje, kasnije postoji oni dalje plasmani, evropska takmičenja, svjetska i tako dalje. Znači, jedno i drugo, to VRO i First LEGO League imaju i nacionalna, evropska i svjetska takmičenja pojedinačno, i za jedno i za drugo, je li tako? Tako je, dakle, nekako se, ono što smo uvidjeli jeste da se naše takmičenje nacionalno održava u februaru, odnosno, a pripreme za VRO program u toj godini počinju od februara, tako da je sjajno da djeca imaju mogućnost od septembra do negdje maja da konstantno rade na robotici sa dva različita takmičenja, ali opet konstantno su u tome, nema nekih dužih pauza i nema nekih prekida i stalno ima nešto da ih drži aktivnim i zainteresovanim. A da li imaju problema sa školom, mislim ne problema, ali da li mogu da postižu sve i sa školom i sa robotikom, pošto s obzirom na to da robotika nije baš najlakša stvar na svijetu, nekako to premošćavanje i regularne školske godine i predmeta i domaćih zadataka koje imaju tamo i sa robotikom, djeca mogu sve to da stignu, ili tako? Pa u suštini između tima, ako se ja do sad uvidio se dogovore kojim danima će da rade, možda će u ponedeljkom da radi njih troje, utorkom drugih troje, sredom će da rade svi zajedno i nekako tako se u odnosu na njihove školske obaveze, privatne obaveze, da li nešto trenira, idu na časove jezika, nešto slično, ali u suštini dogovore se među sebe kako bi sve izbalansirali. Pa, kako si rekao, ako se već dogovaraju, znači da vole to što rade, kad već mogu tako da se dogovaraju neko da radi jednim danima, neko da radi drugim danima, tako da vjerujem da su dosta zainteresovani za robotiku. Interesuje me sad dok sam čitao o robotici, o tvom NVO udruženju i o tebi i o tvom suosnivaču. Pročitao sam da u sklopu šestog izdanja svjetskog takmičenja u robotici za srednjoškolce First Global Challenge održanog u Ženevi 2022. godine, vi ste od 180 država bili osmi, što je zbilja odličan uspjeh od 180 država. I sad, interesantno mi je bilo jedna rečenica gdje su napisali da ste bili u vodećoj poziciji, ali na kraju ste bili osmi, pa što se desilo? Tako je, dakle, to je nešto što je nas malo razočaralo i na takmičenju se radi u alijansama, tačnije četiri države svijeta dolaze po randomizaciji, tačnije ne možete znati prije nego što dođete tamo ko će sa vam biti u alijansi i prvenstveno smo bili među 24 najbolje države pojedinačnom plasmanu i tako smo ušli u to finale gdje se osam timova, to je osam alijansi takmiči za najbolje alijanse, odnosno osam timova po četiri države, da tako kažem. I tu smo bili zajedno sa Kazahstanom, Izraelom i sad ne mogu da sjetim četvrte države, ali u suštini u meču je naš tim iz naše alijanse, odnosno iz Izraela, su napravili neki prekršaj koji je nam skoštao bodova za kompletnu tu rundu koja je ujedno bila i runda sa najviše poena na cijelom takmičenju.
i u tom momentu smo mi sa prvog mjesta došli do osmog, što je bilo razočaravajuće, iskreno. Međutim, eto, i taj plasman gdje ste među osam najboljih u svijetu je dosta velik. Pa, ogroman, ja baš od 180 država da budete osmi. Obično smo mi nekako kao mala Crna Gora, pa na bilo kojem svjetskom takmičenju pođemo, da pod znacima navode, ne očekujemo veoma jak plasman. Što god mi, posebno sad robotika, vjerujem da nije u Crnoj Gori toliko zastupljeno koliko je, na primjer, ili u Izraelu ili u bilo kojoj europskoj državi, Njemačkoj, tako dalje, da ne pominjemo Kinu, Japan i tako dalje, i tako dalje. I onda na sva ta takmičenja nekako dubini duše ne očekujemo i ćemo budem da se visoko plasiramo, ali kad sam vidio da je od 180 država da smo osmi, to je, mislim da je to veoma, na svjetskom nivou, da je to veoma, veoma dobar uspjeh. A koja je bila tema te godine, ako možeš da sjetiš, što je, mislim, prije dvije godine? Bilo je zagađenje CO2 gasovima. I mi smo simbolično u toku igre, naš robot je skupljao, to jest roboti su trebali da skupljaju loptice koje su predstavljale CO2 gas i da ga, da kažem, odlažu, odnosno sakupljaju i sklanjaju. Tako smo robot morali da sakuplja i sve te loptice da stavlja u jedan veliki koš, da tako kažem, tako da to je bila sama tema takmičenja. A vi imate nekog u timu ko praktično upravlja robotom, je li tako? Joystick ko upravlja tim robotom da, ako sam ja dobro razumio, da ubacate, recimo, te loptice u koš i tako dalje i tako dalje. Znači, imali ste nekog dedikovan... Robot se kontroliše putem joysticka, to jest dva igrača kontrolišu robota, sa obzirom da u jednom momentu on mora da vozi, odnosno da se kreće, a drugi igrač kontroliše ostalo sakupljanje, izbacanje loptica, otvaranje gepeka, da tako kažem, gdje su se loptice skladištile, a treći igrač je bio zadužen sve te loptice koje mi donesemo u ćošak koji je bio predviđen za to. Ako robot sam ne ubaca u koš, da on daje pojednostno da šutira u koš sve te loptice. Znači, to je, mislim da treba dosta vježbe, samo da se vozi ta robot i da se ubaci u te loptice u koš, jer opet tu mislim da prevladava nekako iskustvo sa igricama i sa džojstikom prije nego što je došao da vozi robota. Pa svakako je pomogao korištenje, s obzirom da igramo igrice dosta i ja i Aleksa, to što smo sa džojstikom friendly, da tako kažem, dosta olakšalo u cijelom postupku priprema i korištenja. Koliko vas je bilo u timu te godine? Nas je bilo petor u tom te godine kao članova. I vi svi ste imali posebna zaduženja? Vas petoro svi ste imali? Tako, jer neko je radio na predstavljanju robota, odnosno pisanju te inženjerske knjige za robota. Radili smo zajedno na sastavljanju robota i idejnom konceptu, ali neko je radio više za programiranje, neko način skupljanja loptica, neko samu bazu robota. Tako da smo se raspodijelili timski kako bismo ostvarili što bolji rezultati, bili što efikasniji. Pa vidim da ste se baš dobro rasporedili čim ste osvojili osmo mjesto. A baš mi interesuje da li su ista pravila na ovom First Global Challenge-u i u odnosu na, na primjer, First LEGO League. Da li su ista pravila na takmičenjima? Pa neki osnovni koncepti jesu, ali s obzirom da se na global takmičenju radi sa robotima pravljenim od REV Robotics materijala, odnosno to su već mnogo veći motori, nije više First LEGO League gdje su LEGO kocke, odnosno LEGO Educational setovi, već su to metalni dijeli koji se šarafe, vare, dosta je drugačiji za sam rad i za pripremu, ali opet neki osnovni koncepti koji su osnov First organizacije kao globalne organizacije su isti na svim njihovim programima. A za ovaj First Global Challenge, da li je oprema drugačija? Da, kompletna oprema. Na First LEGO League takmičenju je to LEGO Educational oprema, dok je na First Global takmičenju to REV Robotics oprema, odnosno sa LEGO kockica se prelazi na velike metalne konstrukcije i dijelove. A odakle dobijate tu opremu? E, u to baš nisam upućen, s obzirom da sam bio samo član tima, nisam bio... Da. A koje su države bile najbolje na ovom takmičenju? Pa među najboljima su bili Kazahstan, Meksiko, Švajcarska, naravno tu su i Južna Koreja i istočne zemlje. Oni su uvijek u svim stvarima, čini mi se, najbolji što se tiče programiranja, robotike i tako dalje. A zbog čega su najbolji? Je li to
zbog, ne znam, opreme ili zbog truda uloženog u vježbanje? Pa, vjerovatno zbog dosta truda i opet nekog drugačijeg sistema obrazovanja i drugačijeg sistema rada na svim tim sekcijama. Međutim, dosta njih je dolazilo iz privatnih škola i akademija, pa mislim i tu opet ima neka razlika gdje se oni time bave direktno u privatnoj školi, gdje se mi bavimo time kroz van nastavne aktivnosti, slobodne aktivnosti, drugačije nivo posvećenosti, tačnije onim njima je to bazirano u školi, oni se striktno za to spremaju, dok mi to radimo kao van nastavne aktivnosti, što posle škole, kad u svoje slobodno vrijeme, tako da to je neka razlika osnovna. A da li si možda bio prisutno negdje, da li si gledao ovaj, kad si putovao po, ovaj, na raznim takmičenjima, kakve su te škole za robota, kakve su njima učionice, kakvi su njima profesori, da li, kakav je njima nastavni plan ili je to, ili nisi imao ovaj vremena za... Pa raspitivao sam se u suštini kod njih, odnosno u komunikaciji sa njima sam dosta toga pitao, gdje se oni direktno u školi bave time ili tim konceptima robotike, odnosno uče školu samo za robotiku ili uče školu samo za programiranje i nemaju ostale predmete ili ne zanimaju se ostalim stvarima kao mi, i oni su direktno usmjereni na to, gdje su i njihovi profesori, ljudi koji rade u industrijama, u fabrikama, u firmama koji se bave proizvodnjom robotskih ruku ili autodijelova ili nešto izvezano iz struke, iz industrije, što njima svakako kroz to praktično iskustvo i komunikaciju i rad sa takvim profesorima, mentorima znatno pomaže. Rade u dosta firmi koje kod nas ne postoje, tako u suštini. Tako je, kod nas ne postoji i nemamo priliku za takvo nešto, tako da mislim da je to nešto što njima svakako može pomoći da ih izdvoji. Uh-huh. A na drugom, da pomenjemo drugo takmičenje, to je VRO Robo Mission koji se održao u Mađarskoj u sklopu priprema za svjetsko prvenstvo. Tvoj tim je osvojio treće mjesto. I kako ste uopšte došli da se takmičite na taj VRO Robo Mission? Pa VRO je takmičenje za srednjoškolce i osnovce, s obzirom da je to jedini program koji se trenutno bavi robotikom za srednjoškolce na nivou nacionalnih takmičenja. Mi smo u elektroškoli željeli da osnovimo tim, na što je uprava rado pristala. I eto, godinu dana prije tog takmičenja smo bili drugo plasirani. I sljedeće godine smo odlučili, naravno, ponovo da se prijavimo bez obzira na rezultat. I bili smo prvi na nacionalnom takmičenju. I onda smo u sklopu toga, odnosno u sklopu priprema za odlazak na svjetsko takmičenje koje je održano u Dortmundu u Njemačkoj, išli na taj pripremni kamp, odnosno pripremno takmičenje koje je bilo u Balatonu u Mađarskoj, gdje su se takmičile zemlje regiona, odnosno Mađarska, Rumunija, Hrvatska, Bosna, zemlje koje su u regionu koje se graniče i sa Mađarskom, i tu smo uspjeli da ostvarimo to treće mjesto za seniorsku kategoriju, za kategoriju srednjoškolaca. Uh-huh. A kako je bilo, pošto mene strašno interesuje koje su bile teme takmičenja? Koja je bila tema takmičenja za VRO Robo Mission? Pa, s obzirom da je to bilo malo post-Covid period, tema, odnosno zamisao takmičenja je bila implementacija robota unutar bolnica za seniore, odnosno način na koji roboti mogu pomoći u bolnicama, da li je to medicinskom osoblju ili pacijentima. I konkretno smo mi te godine imali određene stvari, odnosno na tom stolu robot imao recimo vodu, imao je opremu medicinsku i nešto što je morao da nosi u odnosu, u zavisnosti gdje je pacijent, da nosi u tim prostorijama, da tačno donosi da li je njemu potrebna oprema ili mu je potrebna voda, odnosno robot je morao prepoznaje potrebe pacijenata i da mu donese to što njemu treba. A pominjao si u nekom intervju koji si dao da postoji i online takmičenje u toku tog COVID perioda. Tako je, dakle, neka takmičenja su prebačena bila na online, odnosno programi se malo mijenjali i sam koncept, ali organizacije su nastojale na tome da održe neku tradiciju, tako kaže, odnosno da ne ispadaju ljudi iz forme, to tačnije djeca, dok je taj COVID period za koji smo svi nadali će proći kroz dvije nedelje, ali se ipak odužije bio. A interesuje me sad kako funkcioniše online takmičenje iz robotike, sad jasno mi je live, ali kako se napravi, kako se organizuje online, kako praktično učestvujete? Timovi se snimaju tu svoj proces rada, programiranja i svega ostalog, ali opet to nije uopšte na tom nivou takmičenja uživo. Nema te komunikacije s ostalim timovima, nema tog uživo efekta gdje vi razmenjujete znanje, ideje i iskustva.
Tako da taj online period je malte ne služio samo da održi sve to. Živim i drago mi je što je veoma brzo i prošao, odnosno što smo se vratili na ta regularna takmičenja uživo u da li državnom nivou ili nacionalnom, međunarodnom, kako god. Svakako je to mnogo bolje od bilo kojeg online koncerta. A sad, na primjer, taj online, mislim, interesuje me, vi ste svi, na primjer, na video pozivu i svi se snimate i radite pojedinačno ili snimite sve što ste uradili pa pošaljete, na koji način se to... Pa zadaju se rokovi, odnosno objavi se tema ili zadatak i zada se rok od par dana da se ta prvi zadatak ispuni, pa potom drugi, treći, četvrti ide se u kvalifikacione krugove. Mada zavisnosti od programa do programa to se razlikovalo, odnosno od organizacije do organizacije. Ali u suštini se zadavali tako zadaci kratkoročni da bi tim se okupio, radio, na taj način se vidi koliko je koji tim bio sposoban da radi u kojem vremenskom periodu. A kad ste se pripremali za ovo takmičenje u Mađarskoj, jeste li očekivali ovakav plasman kao što ste treće mjesto? Nismo, s obzirom, to je tačnije, uvijek ima želje da se bude među najboljima, međutim tamo smo išli na to da steknemo nova znanja, odnosno da vidimo neke države, regiona i to šta će sve biti na svjetskom takmičenju u okviru priprema. Ali kad smo došli tamo, rekli smo idemo da probamo najbolje, jel te? I eto, uspjeli smo, budemo treći tamo. Pomenuli smo, znači, prvo osmo mjesto, pa treće, pa drugo, pa prvo. Da li je bilo još nekih plasmana koje je vrijedno pomena, s obzirom na to ste toliko mladi, a već ste bili učestvovali na toliko takmičenja? Pa mislim da su u suštini sva pomenuta. Eto, i u osnovnoj školi sam, kad sam bio u devetom razredu, bio prvi na nacionalnom First Legu Ligi, tad sam išao na otvoreno prvenstvo u Libanu. Tako da, eto, to je... U osnovnoj školi. Tako da, to je možda još nešto nismo pomenuli, ali opet, kad razgovaram o tim osvajanjima, nikad ne mogu da izdvojim neko najdraže mjesto, odnosno, najbolje uvijek biti prvi, ali neko najdraže takmičenje ili moment, uvijek jako teško da se izdvoji, zato što svako nosi neko novo iskustvo, znanje, drugačiju priliku samo za sebi. Teško ih razviti koje je najbolje, koje je najgore. Ajde, nećemo koje je najbolje, ali koje onda, pošto si proputovao dosta sa svojih 20 godina, koji je još jedan benefit robotike, to sta i takmičenja van Crne Gore, koja je najljepša država ili mjesto gdje si bio na kojem takmičenju. Da ne bude takmičenje cijelo ili plasma, nego mjesto. Najljepše mjesto na kojem sam bio kroz program ili takmičenje je Slovenija. Ali najdraže je takmičenje na kojem sam bio, odnosno najveći doživljaj je upravo to u Ženevi, gdje smo mi bili malte ne na olimpijskim igrama, predstavljamo državu, tako da to je bio jedan ogroman događaj, 180 zemalja i sam taj izlazak i predstavljanje tima je nešto kao na olimpijskim igrama bilo, tako da je to možda najljepši, teško izdvojivo, ali možda među najljepšim osjećajima, a najljepša država Slovenije. Mislim da je jako lijep osjećaj svugdje gdje se predstavlja svoj tim i svoja država, tako da nezavisno gdje pođete. Rekao si mi, našao sam da ti si suvlasnik ili suosnivač i tako dalje Neurobotics firme. Tako je. Koji si isto osnovao sa svojim drugom Aleksom, je li tako? Jeste. Aleksom Čovićem, izvinjavam se. Možeš mi nešto reći čime se bavi firma Neurobotics? Pa Neurobotics je IT kompanija koja je ujedno i članica Five grupe. I ono što mi se bavimo jeste web development, mobile development, ali prvenstveno automatizovani pametni sistemi. A kako automatizovani pametni sistemi? Možeš nam dati neki primjer? Ima li neka aplikacija koju ste već napravili, koja je možda na tržištu ili koju pravite trenutno? Pa radimo dosta toga interno, ali eto nešto što smo prikazali na našem Instagram profilu je bio samo dijelić razvoja Vasco asistenta, odnosno AI bota koji je zamišljen kao virtualni asistent, odnosno da može meni u kancelariji da pomogne, da može bilo kome u kancelariji da pomogne i to smo nešto što smo prikazali što je pošlo dosta viralno i dosta ljudi je vidjelo i dosta ljudi se kasnije interesovalo, pisalo, slalo mailove, poruke u vezi s toga. Je li to na Instagram profilu NVO organizacije ili baš Neurobotics? Neurobotics.me, Instagram profil, firme direktno. Ali pored toga, u sklopu firme, ono čime uvijek volimo da se pohvalimo, jeste da
smo većina nas bivši učenici Elite tehničke škole i da su kod nas zaposleni i bivši učenici, ali i sadašnji učenici Elite tehničke škole, neki koji su tek nedavno, odnosno prije mjesec dana maturirali, su već duže vrijeme kod nas, odnosno rade, za, neki se javljaju da nešto nauče, odnosno da pitaju za savjete, da dobiju kurseve, iskustvo, da dođu da vide kako izgleda rad u kompaniji, neki su zaposleni, tačnije rade. Da, a ima, vi imate, da kažem, u ponudi te kurseve koji mogu ljudi da se prijave, da pohađaju, da plate itd. ili to čisto radite prijateljski ili kako? Nemamo tako, već je to neko koga znamo nas pita, možda dakle neko od nas učuje ili pita da li uči određeno poglavlje, interesuje se, odnosno nama je uvijek drago kad oni pošalju poruku da su zainteresovani, mi smo uvijek tu da odgovorimo. A kroz tu, kako smo bivši učenici, nastojimo da održimo saradnju sa Elektrotehničkom školom, tako da smo i u sklopu VRO programa o kojem smo ranije razgovarali, u saradnji sa Elektrotehničkom školom imali tri tima, odnosno mi smo tu našu opremu dali na korištenje tehničkoj školi i zajedno sa njima smo, sa profesorima škole smo formili timove koji su se pripremali i radili na pripremama za takmičenje za VRO na kojem su učestvali. Tako smo i tu bili u neku ruku edukatori, odnosno pomagali smo i profesorima i djeci da se pripreme za to takmičenje. A da li imate možda u planu, u budućnosti, da imate neke aktivne kurseve koji ljudi mogu da pohađaju, da vi kao da budete kao profesori, ne kao, nego bi bili. Da li imate to u planu ili ste više na nekim drugim putem da se bavite samo pravljanjem aplikacija i IT-em uopšte? Pa za sada još uvijek direktno ka IT-u, nemamo tu ideju da imamo naše direktne kurse ili da budemo predavači ili profesori. A ovaj Vasko, to je kao Alexa, neki kao, da kažem, samo konkretnija Alexa. Ili je malo drugačije, pošto kaže personalni asistent. Sad ja, pošto si mi pokazao video koji je na Instagram profilu, da on može preko prepoznavanja glasa da vam, ne znam, napravi plan, da vam zakaže sastanak itd. Onda me to odmah posjeća na Alexu. Pa, podsjeća Losta, međutim nije isto. Dosta toga je drugačije, odnosno ima i dosta više nekih funkcija koje su implementirane, na koje se implementacije dalje rade, tako da će biti jedan sveobuhvatniji, malo širiji opet i konkretniji sistem. Neće biti samo za smart home sistem ili za reminder i tome slično, već će biti direktno, cilj da bude direktno upotrebljiviji u privredi. Aha, a da li ima neka radna verzija koja može da se testira ili je to sve još uvijek interno? Pa još uvijek interno. Prikazali smo taj teaser kako bismo pokazali javnosti šta se otprilike radi i na čemu radimo, ali još uvijek je kompletna upotreba i Vasko kao takav intern. Pa baš zbog toga sad što ti si me sad zaintrigirao tim videom i sad mene baš interesuje jer ja već imam nekoliko stvari gdje bi mi dosta pomogao i bih volio da ga probam sad i tu radnu verziju. A odakle je Vasko? Zašto Vasko? Pa Vasko je dobio ime po kolegi Vasiliju, po njegovom nadimku Vasko, tako da je po njemu dobio ime, odnosno po njegovom nadimku. Znači Vasko može da bude brand u suštini? Pa može. A kad planirate, imate li neki plan kad će on da bude završen? Ili će on, mislim, ja vjerujem da će on da bude upgradeovan kako budu dolazile nove ideje, novi poslovi koje bi on mogao da, oko kojih bi mogao da pomogne, ali znate li otprilike kad će da izađe ova verzija da može da se skine ili plati ili šta već? Pa još uvijek tačno moment nije poznat. Konstantno se radi na njegovom napređivanju i usavršavanju, tako da tačan datum ili moment za koliko će to biti nije poznat. A radite li na još nekim projektima u sklopu Neurobotics-a ili ste se fokusirali samo trenutno na VASK? Pa dosta je tu projekata koji se rade, ali međutim o njima ne bih govorio, s obzirom su interni, tako da VASK je nešto što smo prikazali kao šire, znači, ali cilj nam je da još toga, još mnogo toga bude. Znači, kad bude nešto kad bude nešto što možete da prikažete, opet će biti teaser i opet ću ja morati da pitam toliko pitanja oko toga dok ne dođe prava verzija.
Reci mi, što se tiče robotike u Crnoj Gori, kakva je tu situacija? Gdje je Crna Gora na mapi robotike? Dosta je u zadnjih nekoliko godina počelo da se mijenja ta situacija u Crnoj Gori, odnosno sve više škola, djece, profesora je zainteresovano za rad u sklopu robotike, za uključivanje sekcije, takmičenje, edukacije. Dosta je tih, da kažem, sada prilika da se uključe u isto. I mislim da se ta mapa, odnosno sve bolje i bolje plasiramo. Naravno, za to je potreban dug vremenski period, zato što je to samo takmičenje. Ali mislim da ćemo iz godine u godinu vidjeti napredak kroz djecu, kroz njihov rad, kroz iskustvo koje će steći i da ćemo kroz nekoliko godina zaista vidjeti neke velike rezultate od strane njih. Ja znam da ti si već nekoliko godina, već duži vremenski period si u robotici. Kakav je u odnosu na tada kad si počinjao, kakav je odnos sa tim srednjim školama i sa sjevera i sa juga Crne Gore, da li ih ima više, da li ih ima manje, da li ima više takmičara, da li su aktivniji u odnosu na tada kad si ti bio takmičar, to jest ti si bio osnovac ili je maltene isto? Počelo je da ima sve više i više timova sa sjevera i juga i to je ono što mi unutar organizacije želimo da postignemo, odnosno cilj nam je da aktiviramo i sjever Crne Gore i jug, zato što u centralnom regionu, odnosno Podgorica, Nikšić, Danilovgrad, je to već na neki način zastupljeno, ali pogotovo na sjeveru dosta toga nema, odnosno nije zastupljeno i mi pokušavamo da dođemo u njih, odnosno da aktiviramo. Prošle godine smo imali tim, to jest prethodne dvije godine smo imali tim iz Bijelog Polja koji je bio i prve godine kad smo pokrenuli inicijativu u Jagodini koji učestvovao je prošle godine, odnosno u februaru sad i u Podgorici na takmičenju i nadam se da će se kroz njihov primjer još škola uključiti, odnosno da će tu doći vremenom i Pljevlje, i Žavljak, i Berana, i Mojkovac, ali preko društvenih mreža vidim da postoji mogućnost, to tačnije da djeca sa profesorima tamo već se uključuju na određene programe van nastavne aktivnosti i to mi drago da vidim jer će se uključiti kroz da li ove sezone ili sljedeće, da li na našem takmičenju ili na VRO-u, ali djeca iz cijele Crne Gore će vremenom početi da u školi imaju robotiku kao van nastavnu sekciju, što je sjajno. A da li održavate vi radionice o kojima si pričao i na sjeveru Crne Gore, na jugu ili samo taj središnji dio Crne Gore? Na prethodnom projektu Lego Karavan znanje koji je realizovan u sklopu Dana nauke i inovacije 2023. godine smo imali trodnevne aktivnosti, tačnije jedan dan smo bili na sjeveru Crne Gore, bili smo u Bijelom Polju, drugog dana smo bili u Sutomoru, u Baru i trećeg dana smo bili u Tološi u Podgorici. Tako da je cilj da kroz te radionice aktiviramo sve regije. I planiramo da nastavimo s provođenjem sličnih programa, tako da želimo da uključimo što više učesnika s sjevera i juga, pa nam je u planu da kroz neki idući projekat radionica posjetimo druge opštine na sjeveru, druge opštine na jugu kako bismo došli do što više škola. A interesuje me sad uvijek, govorimo o tome o robotici kao van nastavnoj aktivnosti, a opet imamo informatiku kao nastavnu aktivnost. Da li vi možete, da li imate to u planu na kraju krajeva kroz NVO da napravite neku možda inicijativu da se robotika nekako ubaci isto kao te osnove programiranja, to jest informatika, u nastavnu aktivnost ili to će uvijek da bude van nastavna aktivnost ili imate li nekog afinitete prema tome da se djeca nekako, ne da kažem moraju, mislim uvijek mi je to ta riječ moranje malo je bez veze, ali eto da imaju da se upoznaju sa robotikom, mislim da će kroz to i imati više takmičara i više takmičenja, možda će neko crnogorsko takmičenje da se iznjedri. Šta misliš o tome? Kroz prethodnih par godina koliko sam upućen je počela neka osnovna implementacija, odnosno uvođenje kroz taj projekat MikroBit, koji nije direktno robotika, već mikrokontroler preko sa nekim LED lampicama određenim, da i djeca programiraju da se tu nešto ispiše, računa, igra igrice preko komandi, tako da mislim da za taj proces uključivanja robotike u redovnu nastavu opet treba dosta vremena, treba dosta promjena, dosta drugačiji sistem za to.
ali svakako da mislim da treba da se ide ka tome da djeca u školi kao ne mora biti to obavezan predmet, već može biti izborni predmet u školama, da li osnovnim, da li srednjim, da mogu da se bave robotikom, ne samo kao van nastavna aktivnost ili nešto u rekreaciji, slobodnom vremenu. Nažalost, Marko, mislim da nam je da nam je isteklo vrijeme za ovu emisiju. Mislim da smo imali još nekih pitanja, još nekih stvari koje bi mogao da nam pojasniš, ali dosta si nam pojasnio ove. Sad posebno neko tako mlad kao ti koji je počeo iz osnovne škole i kroz srednju školu i sad na fakultetu se bavi robotikom, što nije nekako da kažem po znacima najpoželjniji predmet i najpoželjnije znanje. Tako da hvala ti još jednom što si bio moj gost i što si nam objasnio o čemu se tu zapravo radi, koliko je tu takmičenja i koliko djeca mogu da nauče, da putuju i da se zabave i da nekako imaju dosta tih stvari, da nauče dosta stvari koje ne mogu negdje drugo. Tako da hvala još jednom. Hvala vam na pozivu. Nadam se da ćemo se još neki put vidjeti kad budeš donio neku medalju pa da je pokažemo. Naravno, tu smo uvijek za sve. Dragi gledalci, to je sve za večeras. Vidimo se u sljedećem epizodu. Laku noć. To je to.